Izbor za predsjednika parlamenta, ali gradskog, održan je i u prestonici Srbije, na kojem je socijalista Nikola Nikodijević izabran na tu funkciju. Za njegov izbor glasalo je 84 odbornika, a sutra će i zvanično biti poznato ko će biti kandidat za prvog čoveka Beograda. Najverovatnije, kako današnji mediji saznaju, to će biti Siniša Mali, dosadašnji predsjednik privremenog organa grada. Pošto je izabran, Nikodijević je preuzeo vođenje konstitutivne sednice Skupštine grada, na kojoj su izabrani i zamenik predsjednika, sekretar i zamenik sekretara. Pred nama su važni izazovi, zapošljavanje, očuvanje komunalnog sistema, da se borimo za svakog čoveka, da se živi bolje i želje da ćemo svi raditi na tome, kazao je novi predsjednik Skupštine grada. Pre svega, dozvolite mi da vam se zahvalim na poverenju koju ste mi ukazali. Izuzetna je čast biti na čelu Skupštine grada Beograda, posebno kada među odbornicima se nalaze i takve imena i ljudi koji su dokazani u svom višegodišnjem političkom radu i koji se nalaze na istaknutim funkcijama u ovoj državi, a pre svega ovo je i velika odgovornost i obaveza s obzirom na činjenicu koliki značaj za dalji razvoj grada ima ova skupština i znajući na ono šta nas čeka u narednom periodu. Nikodijevićev zamenik biće Andreja Radulović sa liste Srpske napredne stranke, dok je za sekretara skupštine izabrana diplomirani pravnik Sonja Podunavac. Njena zamenica biće Vukica Lončar, također diplomirani pravnik. Gradski parlament izabrao je i administrativno-mandatnu komisiju, čime je za danas završio rad. Komisija ima 11 članova, 6 sa liste SNS-a, 2 iz DS-a i po jednog iz SPS-a, PUPS-a i Demokratske stranke Srbije.